Psalmi 11. do 16. U Gospodina se uzdam. Zašto moje duši govorite odleti kao ptica u goru svoju? Jer epo, lop opaki luk svoj napinju, strijelu svoju na tetivu polažu, da iz potaje ustrijele one koji su pravedna srca. Ako su temelji razoreni, što može učiniti pravednik? Gospodin je u svome svetome hramu. Prijestolje Gospodinovo je na nebu. Oči njegove motre, vjeđe njegove proniču sinove ljudske. Gospodin iskušava pravednoga, ali opakoga i onoga koji voli nasilje, mrzi duša njegova. Naopake će on izliti stupice, oganj i sumpor i vjetar stravični. To će biti udio čaše njihove, jer pravedni Gospodin ljubi pravednost. Pravednici gledaju lice njegovo. 12. psalam. Pomozi, Gospodine, jer je sve manje pobožnih, jer nestalo je vjernih među djecom ljudskom. Svatko govori isprazno sa svojim bližnjim, usnama laskavim i srcem dvoječnim govore. Istrijebit će Gospodin sve usne laskave i jezik koji govori drskosti, koji rekoše jezikom ćemo svojim nadvladati. Naše usne nama pripadaju. Tko je gospodar nad nama? Zbog tlačenja ubogih, zbog uzdisanja potrebitih, sada ću ustati, govori Gospodin. U sigurnost ću ga izvesti od onoga tko nanj otpuhuje. Riječi Gospodinove su riječi čiste, kao srebro u zemljanoj peći pretopljeno, 7 puta pročišćeno. Ti ćeš ih čuvati, Gospodine, ti ćeš ih očuvati od ovoga naraštaja zauvijek. Bezbožnici hode naokolo dok se veličaju ljudi najopakiji. 13. psalam. Dokle ćeš me zaboravljati, Gospodine? Zar do vijeka? Dokle ćeš skrivati svoje lice od mene? Dokle ću nositi savjet u duši, imajući svakodnevno žalost u srcu? Dokle će se neprijatelj moj dizati nada mnom? Razmotri i usliši me, Gospodine, Bože moj. Prosvjetli oči moje da ne zaspim snom smrti. Da ne bi kazao neprijatelj moj, nadvladao sam ga. I da se oni koji me pritišću ne raduju kada posrnem. No ja sam se pouzdao u tvoje milosrđe. Srce će se moje radovati tvome spasenju. Pjevat ću Gospodinu jer je dobrostivo sa mnom postupio. 14. psalam. Reče bezumnik u svome srcu, nema Boga. Izopačeni su odvratna djela učiniše, nema nikoga da čini dobro. Gospodin s neba gleda na djecu ljudsku da vidi ima li koga tko razumije i tko Boga traži. Svi su zastranili, svi zajedno postali su nečisti. Nema nikoga da čini dobro, ni jednog jedinog. Nemaju li znanja svi ti zlotvori? Koji narod moj proždiru kao što kruh jedu i ne zazivaju Gospodina? Eno ih u strahu veliku, jer Bog je u naraštaju pravednih. Prezreli ste nakanu ubogog, ali je Gospodin utočište njegovo. Oda sa Siona dođe spas Izraelu. Kada Gospodin vrati narod svoj iz sužanjstva, radovat će se Jakov i veseliti se Izrael. 15. psalam. Gospodine, tko će prebivati u tvome šatoru? Tko će stanovati na tvojoj svetoj gori? Onaj tko hodi čestito, tvori pravednost i u svome srcu govori istinu. Onaj tko ne kleveće svojim jezikom, ne čini zlo svome bližnjemu i ne prihvaća pogrdu protiv svoga bližnjega. U čijim je očima nevaljalac prezren, a poštuje one koji se boje Gospodina.
Onaj ko se na vlastitu štetu zaklinje i to ne mijenja. Onaj ko ne daje svoj novac na lihvu i ne prima mito protiv nedužnoga. Onaj ko to radi neće posrnuti nikada. 16. psalam. Sačuvaj me, Bože, jer u tebe svoje uzdanje polažem. Dušo moja, ti reče Gospodinu, ti si Gospodin moj, dobrota moja tebi ne treba. Nego svetima koji su u zemlji i vrsnima u kojima je sva milina moja. Umnožit će se žalost onima koji hitaju za drugim Bogom. Njihove krvne ljevanice ja prinositi neću, niti ću na usne svoje uzimati imena njihova. Gospodin je dio baštine moje i moje čaše, ti održavaš moj udio. Na ugodna mjesta pali su moji konopci, jest, krasnu ja imam baštinu. Blagoslivljaću Gospodina koji me savjetovao i bubrezi me moji noću poučavaju. Postavio sam Gospodina svagda preda se. Budući da mi je on s desna, neću posrnuti. Zbog toga je radosno srce moje i veseli se slava moja. I tijelo će moje u nadi počivati, jer mi nećeš ostaviti dušu u paklu, ni dopustiti da svetac tvoj vidi raspadanje. Ti ćeš mi pokazati put života. Punina radosti pred licem je tvojim, tebi s desna blaženstva su zauvijek.